السلام على رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اما بعد، براتشو سيسترا، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. Mi ćemo večeras uz dopuštenje uzvišenog Allaha Azza wa Džal nastaviti da se družimo sa serijalom predavanja koja govore o poslanicima salavatullahi alejhim. I preciznije večeras kazat ćemo nekoliko nasihata koji su srž ili temelj onoga što uzvišeni Allah Azza wa Džal kaže o Musa alejhi selamu, ili preciznije, da budem još precizniji, o rođenju Musa alejhi selama i vladaru vremena u kome se rodio Musa alejhi selam, faraonu, simbolu zla. Uzvišni Allah azza wa džal kada govori o faraonu, on ga opisuje kao oholog. I to je jedna od klasifikacija kojom je uzvišeni Allah azza wa džal opisao faraona. Kaže uzvišeni govoreći o ovom svojstvu ovog tagije, ovog zulumčara, ovog nasilnika: Estaizu billah inne firavne ala l'ard. I firavn ili faraon je nadmeno i oholo hodao zemljom. On je to i sam potvrđivao kada je govorio: Ena rabbukumul a'la, ja sam vaš najuzvišeniji gospodar. Kažu mu fesiri, kada je faraon izgovarao ove riječi, moglo se je makar tumačiti ili naslutiti da on priznavao neka druga božanstva, ali da on veći od svih tih božanstava. Jer kada kaže Ena rabbukumul a'la, ja sam vaš najuzvišeniji gospodar, to znači da on priznaje neke druge bogove, neka druga božanstva, neke druge gospodare, ali u svemu tome kaže da je on iznad svih njih. Ja sam vaš najuzvišeniji gospodar. Međutim, ovaj nasilnik koji je nasilom ili nasiljem vladao na zemlji nije se zadovoljio ovim, već kaže: Ja ejuhel mela ma alimtu lekum min ilahin gajri. O narode, ja ne znam da ima drugog Boga mimo mene. Ako u ovom prvom ajetu faraon indirektno priznaje drugo božanstvo, u ovom drugom ajetu on ga negira. I kaže: O narode moj, nema drugog Boga mimo mene. Nema drugog Boga mimo mene. Taj takav tagija, taj takav zulumčar vlado je u vremenu u kome Allah dželešanuhu va dželaluhu odluči da pošalje poslanika, odluka je Musa alejhi selama. Taj tagija nije se zadovoljio samo time što je govorio da je on jedini Bog u vremenu u kome živi, već je nastojao to i praktično da pokaže na djelu. Pa je, kako kaže uzvišeni, yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, ubio je njihovu mušku djecu, a u životu ostavljao žensku djecu, jer se bojao za svoju vlast. Jer se bojao za svoju vlast, ne znajući da ono što je Allah dželešanuhu wa dželle dželaluhu odredio mora biti, a da ono što Allah dželešanuhu ne odredi, ne može biti.
Jer od principa našeg vjerovanja jeste da vjeruješ da ono što te zadesilo moralo te zadesiti, a ono što te mimo išlo sigurno te nije moglo zadesiti. I kada je faraon tako postupao sa svom muškinom od Benu Izraela, tada je Allah dželešanuhu wa dželaluhu poslao Musa alejhiselam. I uzvišni Allah azza wa džal objavi majki Musa alejhiselama: "Vahajna ila ummi Musa, ila um Musa." I mi smo objavili ili obavijestili majku Musa alejhiselama: "An ardi'ihi," da ga zadoji Musa alejhiselama. "Fa idha khifti alejhi," a ako se budeš pobojala, kaže uzvišni Allah azza wa džel majki Musa alejhiselama po njega, "Fa alqihi fil yam," baci ga. Pazite, kada se majka boji za svoje dijete, sasvim je prirodno, sasvim je normalno da ga ona zaštiti na način na koji ona misli da je najprikladniji, na način na koji ona misli da je najuspješniji. To jeste da pobjegne sa njim na sigurno mjesto, da ga zaključa u kuću u kojoj se ona nalazi ili na bilo koji drugi način. A kako da baci dijete u rijeku? Kako da baci dijete u more? Kako da baci dijete u Nil? Kakva je ta zaštita? Ali ipak Allah azza wa džal odredio je šta će biti sa Musa alejhiselamom. I kaže, ako se bojiš po njega, baci ga u rijeku, baci ga u Nil. To je spas po njega. وَلَا تَحَافِ وَلَا تَحْزَنِي. I nemoj se bojati i nemoj žalostan biti. Nemoj se bojati šta će biti. A ono što je bilo, nemoj se zatim žalostiti. Kaže uzvišeni Allah azza wa džel: "Inna radduhu ilejk." Mi ćemo ga vratiti tebi. Mi ćemo vratiti Musa alejhiselama tebi. Iako si ti njega bacila, a ti si ga bacila po našoj naredbi, i Musa alejhiselam će biti vraćan tebi. "Vođailuhu minel murselin." I mi ćemo ga učiniti da bude od murselina, da bude od poslanika salavatullahi alejhim. U ovom kuranskom ajetu uzvišen je Allah azza wa džel dva puta naređuje zapovjednom načinu majke Musa alejhiselama, pa kaže "en erdaihi," dakle za dojka ili podoj Musa alejhiselama, "ve elqihi," i ako se budeš bojala po njega, baci ga. Gdje? U onom sandučetu, a potom u Nil, u rijeku. Zatim Allah na dva mjesta negira nešto što može se pojavi kod nje. "La tahafi wa la tahzani." Nemoj se bojati ono što slijedi, niti se žalosti za onim što je iza tebe. I onda na kraju Allah je obavještava šta će sa njim biti. Pa kaže uzvišeni azza wa džel: "Inna radduhu ilejk." Mi ćemo ga vratiti tebi. Dakle, obavještava je o nečemu što tek treba da dođe, tek treba da bude. "Vođailuhu minel murselin." I učinit ćemo ga da bude on poslanik. Učinit ćemo da bude on poslanik. Tada, kada ona bacila svoga sina koga je voljela, koliko ga je voljela, nije bilo onih koji rone Nilom pa da štite taj, to sanduče, da štite bebu u tom sandučetu. Nije bilo specijalaca da to čuvaju. Nije bilo policije, nije bilo vojske, nije bilo obezbeđenja. A Nil tako surov, tako jak, zar ga nije mogao progutati? Sve dok ga nije dotjerao do onog koji govori da je on najveći gospodar. Do onog koji govori da nema Boga mimo njega. Do onog koji govori ja dajem i uzimam život. Do onog koji je ostao simbol nevjerstva do dana kijameta. Kada je došao tu, وقالت امرأة فرعون, Asija,
žena faraona, vjernica, kaže faraonu, tom tagi, tom zlučaru, tom nasilniku, kuretu anjin li, nešto što je najljepše meni, to je ovo. Jer ovim sifatom se opisuju dženevske hurje. Nešto što je izvan dunjalučke repote. To je ovo što je ovdje u ovom kopčegu. Veleke la takturu. A na tebi je, o mužu moj, da ga ne pogubiš, da ga ne ubiješ. Asa en jenfa'ana, možda će, pazi, možda će on nama koristiti, al na tahidu vareda, ili ćemo ga možda mi uzeti za naše dijete, da ga prisvojimo da bude naše dijete. I na taj način, Musa alejhi selam, znate gdje raste? Raste. Kako kaže uzvišeni Allah azza wa džal, ja husu aduvun li wa aduvun le. Obavještava majku Musa alejselamu, alejselamu, njega će uzeti moj najveći neprijatelj i njegov neprijatelj. Neprijatelj Allaha azza wa džal i neprijatelj Musa alejselama. Zar je bio faraon prijatelj Musa alejselama? Nipošto. Zar je bio faraon prijatelj uzvišenog azza wa džal? Nipošto. Neprijatelj je Allahu azza wa džal i Musa alejhi selamu. I on će ga odgojiti. Onaj koji je najveći zulumčar i simbol nevjerstva do dana kijameta. Do dana kijameta. Dragi brati, cine na sestro, ovakvih primjera nasilničkog vladanja mi imamo i dan danas. Današnja vremena imaju svoje faraone, svoje zulumčare, svoje nasilnike, one koji siju nasilje i nepravdu na zemlji. Prenosi se da je Šemsu Bedran svoje vremena u Egiptu zatvorio poznatog alima po imenu Ali Saud. I naredio je stražarima da sa njim se penju u zastube i bacaju ga niz tube. Kad su to prvi put uradili, on je tako strmo, tako teško pao na glavačke da je izgubio vid i polomio jedan prst. Taj faraon koji je bio u istoj zemlji u kojoj je bio onaj faraon u vrijeme Musa alejselama. I dolazi taj stražar koji je mučio ovog poznatog kalima, dolazi Šemsu Bedranu i kaže mu, šta se dogodilo sa ovim mučenikom? Kaže, polomio si mu jedan prst, a nisi svih deseti došao si da mi uzmeš muštuluk za to. Jedan prst si polomio u njega, a nisi svih deset. A ja sam mislio da te nagradim za svaki prst na posob. Isti tagija, isti zlotvor, pritvorio je drugog velikog islamskog učenjaka. Kaže, za koga islamski svijet znao. I ni manje ni više dovede ga do septičke jame. I kaže mu, svlači se, pa što onda golog ubaciti u septičku jamu. A ovaj je bio jako skroman učenjak. I kaže, što ćeš to učiniti od mene? Ja sam samo pokoran, drago me, Allahu azza wa džal. Ovo moje čelo pada Allahu dželešanuhu na seđdu. Ovo moje čelo, pa zar da ga oprnam ovdje, gdje je izmet ljudi. Kaže, ako to ne budeš učinio, jer vidiš ovu moju obuću, njom ću te gaziti. Ovaj je vidio da nema kud i ušao je u septičku jamu.
Potanjao je polako. Kada je potonuo do ramena, obratio se onome koga muči. Nemoj dozvoliti da ovo moje čelo, za koje uzvišeni Allah azza wa džel kaže simahum fi wujuhim min athari sujud, da oni imaju obilježja na licima njihovim od seđdi, od tragova seđdi, da upadne u ovu prljavštinu. Ovaj ga je uhvatio za glavu i na glavačke ga gurnuo u onu prljavštinu. I onda se drao odozgo, govorio mu, izađi, izađi. Ovaj je rekao, neću izaći dok najmanje tri puta to ne uradi sa mnom. Jer hoću na dan kijameta da mi ovo bude svjedočba, da mi ovo posvjedočiš da činiš sa nekim koje samo Allahu dželešanuhu wa dželle dželaluhu pokoran. Zar nije to faraon? Zar nije to ono što je ostalo kao pomen do dana kijameta svima onima koji razum imaju? Sejid Kutb, poznati islamski misionar, mislilac i kako ga se više nisu nazivali. Kada je osuđen na smrt, onaj koji ga toliko mučio, dolazi mu i kaže mu, ja Sejid, kul kelime vahide, fakad na'fu ank, o Sejide, kaži samo jednu riječ, bit će ti oprošteno. Oma hije, koja je to riječ? Kaže, kul ahtat, reci pogriješio sam. Pogriješio sam što sam napisao tefsir u hladovima Kur'ana, pogriješio sam što sam misionario i pozivao u Božju vjeru, pogriješio sam što sam pisao knjige o islamu, pogriješio sam što sam naučio Kur'an na pamet, pogriješio sam što sam slijedio uputu, pogriješio sam što sam Allaha Dželešanu prihvatio za Rabba, Muhammeda za poslanika, Islam za svoju vjeru. Jednostavno pogriješio sam u svemu onome što sam činio za Islam. Kaže mu Sejid, la, ne. Kaže ovaj, nakturuk, pa ubićemo te. Nećete više biti na dunjaluku. Kaže Sejid, ahlan wa sahlan bi maut fi sabilillah. Dobro došla smrt na Božjem putu. I oni ne samo da su mučili ulemu, već mu pošalju jednoga džahila, a džehl islamska ulema dijeli na mali džehl i veliki džehl. Mali džehl jeste kad osoba ne zna, a zna da ne zna, a veliki džehl je osoba kad ne zna, a govori da zna. I pošaljemo toga džahila, i ovaj prije kada su ga postavili da ga razapnu, da ga objese, vezuje ga. Kaže mu Sejid, rahimahullahu ta'ala, rahmetan wasija, šta to činiš? Zašto me vežeš? Inni zahibun ila dženne. Ja idem dženetu. Inni zahibun ila dženne. Wa bejni ve bejni il dženne hutuvat. A između mene i dženeta je samo nekoliko koraka. Dobro došla smrt na ovome putu, a ja ću biti u firdevstvu do poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ali tak je nije popustio, nego je nastojao i dalje da se smijava sa njim. Pa mu kaže, o Sejde, reci ašhadu en la ilaha illallah. Reci, pazi, uči ga nečemu
što on mora sebe da nauči. Reci ašhadu en la ilaha illallah. O Sejde, reci nema božanstva mimo Allaha azzavadžan. Kaže mu Sejd, ene zahibun ilal dženne, ja idem dženetu. Ja idem dženetu, a bolje bi bilo da ti tebe to naučiš. Takav Firaun nije ni danas mimoišao islamski umet, a čak ni u vrijeme poslije poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U vrijeme Hadžadž ibn Jusufa, alim po imenu Said Džubeir dođe pred ovog zulumčara. I znate šta mu ovaj kaže? Biraj način na koji hoćeš da te pogubim. Biraj način na koji hoćeš da te pogubim. Hoćeš li da te ubijem, a ti si u stojećem položaju? Ili kada sjediš, ili kada ležiš, ili kada hodaš, ili kada spavaš, ili spreda, ili straga, ili bočno. Biraj. Sejd je bio jako pametan, veliki učenjak. I kaže mu, o Hadžadžu, biraj ti način na koji će teba Allah Dželešanuhu pogubiti. Jer onaj način na koji ti mene pogubiš, na taj način će tebe uzvišni Allah azza wa džal pogubiti. To je ono, kako bi naš narod rekao, ko drugom jamu, sam u nju upada. I ovaj ga upita, o Sejde, šta misliš o meni? Šta kažeš o meni? O meni se priča to što se priča. Priča se da sam pobio na hiljade muslimana Iraka. Kao ovo danas što rade sa Iračanima. Da sam pobio na hiljade muslimana u Iraku. Kaže mu Sejd, ti si Adil i ti si Kasit. I Adil i Kasit znači pravedan. Međutim, oni koji nisu bili dobro učeni, malo se zamjeriše na ove riječi Sejda, kako može tako nešto da izgovori za Hadžadža. Al Hadžadž nije bio toliko neuk, pa kaže, nije Sejd rekao o meni ništa pozitivno, već on se sa mnom ismijava. On mene izruguje. Zašto? Zato što kada je rekao da sam Adil, on je pomislio na kuranski ajet gdje uzvišni Allah azza wa džel kaže: "Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun." Potom oni koji ne vjeruju druge sa gospodarom svojim izjednačuju. Ovdje ya'dilun je izjednačavanje činjenja širka, a nije pravda. A u drugom slučaju kaže: "Amma al-qasitun fa kanu li jahannama hataba." A što se tiče oni koji Allahu Dželešanuhu wa Dželle Dželaluhu druga pripisuju, oni su džehennemsko gorivo. Oni su drveće ili drvo od koga će se džehennem raspamtati. I u jednom i u drugom slučaju njemu je Sejid rekao da je nasilnik, da je onaj koji nevjerstvo čini, jer je poubijao zaista mnogo nevinih ljudi. I dogodilo se šta se dogodilo, Sejd je pogubljen. I kaže Umar ibn Abdulaziz, rahimahullahu ta'ala, rahmetan wasija, za njega kažu da je peti pravedni halifa, usnio sam jako čudan san.
kao da nastupa dan kijameta. I prvi koji se pojavi tamo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa Ebu Bekrom, Omerom, Osmanom i Alijom. I oni pođoše dženetu. Poslije toga primijetim jako smrdivo, jako opako, jako ružno tijelo. To me malo začudi da poslije poslanika i pravednih halifa vidim ovaj prizor. Pa upita, a ko si ti? Čuh glas, ja sam Hadžadž. Ja ga upita, a kako si? On mi odgovori, Allah dželešanuhu wa dželle dželaluhu za svakog ubijenog muslimana ubio me po jednom, a 100.000 puta me ubio za Sejid ibn Džubeira. I onaj nasilnik koji nasilje čini na danuki, koji nasilje čini na dunjaluku, nemoj da očekuje na danu kijameta da mu se to neće vratiti. Ti se tuđi hakvi moraju izravnati. Tu nema opraštanja. Allah dželešanuhu wa dželle dželaluhu iz hurmete prema vjerniku takav grijeh neće oprostiti. Takav grijeh neće oprostiti. A kod nas koliko puta mi činimo ezijet druge i uvijek vraćamo se na ono Allah dželešanuhu wa dželle dželaluhu je milostiv. Niko to ne poriče, ali zapamti, svakoga jutra kada ustaneš, smrt govori, la te tekabr ala zahri, nemoj se oholiti dok si nadamnom, li enneni gaden inša Allahi ta'ala sa'adauke fi batni, jer ako Bog da inša Allahi ta'ala, sutra ću te ja metnuti utrobu svoju. Pa zemlja opisuje sebe. Ja sam opaka, ja sam surova, ja sam ružna. Ja uništavam tvoje tijelo. Sve ono što je kod tebe bilo lijepo na dunjaluku, ja ga uništavam. I tvoju kosu, i tvoje tijelo, i tvoje lice, i tvoje oči, i sve što je tvoje bilo lijepo na dunjaluku, zemlja ga uništava. I čemu oholost? Lata te kabar, vanta na zahri. Nemoj se oholiti, a ti si nada mnom, jer si dio mene i bit ćeš u meni. Oholio se Firaun i mnogi drugi se oholili. A oni samo da su razmislili ko je u zemlji, koga je zemlja progutala, za nije poslanik najbolje Božje stvorenje koje uzvišeni Allah azza wa džel ikada stvori. Gdje je? Gdje je? Otišao je svome rabu. Istina, Allah dželešanu je poslanika tražio izun, ali nikada taj izun od njih nije odbijen. Nikada taj izun od njih nije odbijen. Dragi brate i cijenjena sestro, nastojaće i nastoje i do dana kijameta će tako biti. Da prave spletke i da zavodi, da nam govore da postoje bolji porez od onoga što Allah dželešanu unudi. Nema i neće ga biti. Nema i neće ga biti. Abdullah ibn Mubarek, faqih, muđahid, alim. Jedne godine je odlazio na hač, druge godine je borio se na Božjem putu. Jedne godine odlazi da ozijareti Kabu, druge godine bori se na Božjem putu. I jednom na tom putu kažu, kad god bih htio da ide na hač, nastojao je da mjesto u kome boravi, da sve stanovnike toga mjesta povede na hač. Te godine pođe i usput, negdje kad su odmarali, primijetio je ženu kako je uzela lipsanu kokoš da pojede, da spremi svojoj djeci, svojim jetimima. Kada on to vidio, obrati se riječima i kaza je da to haram. A ona mu reče od par prije godina, ovo je za mene postalo halal. Od par nekoliko godina, ovo što sam ja sada učinila, za mene je halal. Muž mi je preselio, djeca su jetimi, a niko ne brine o njima.
I na ovaj način ja njih prehranjujem. Okrenu se Abdullah ibn Mubarek, onome koji je bio blagajnik, koji je nosio novac, i kaže mu: vidi koliko neophodno se vratimo. Nije rekao: daj da joj damo 50 evra, ili 10 evra, ili 100 evra, ili da se opravdam da sam dao sadaku. Već koliko je nama dovoljno da se vratimo. Izdvoji toliko, a sav ostatak, velika skupina ljudi je bila sa njim, a sav ostatak da se da majci jetima. Skoro sam čuo podatak da u muslimanskom umetu danas ima 7 miliona jetima. 7 miliona. Nije 700, nije 7000, nije 700 hiljada, 7 miliona jetima. A koliko je oni koji danas na ovaj ili onaj način rasipaju ono što nije njihovo nego Božje. Ja sam prošli put govorio o onom primjeru kod Ibrahima alejhiselama, kada uzvišeni Allah azza ve džal kaže Ibrahimu alejhiselamu: ti si tu stanovnik, a pravi vlasnik ove kuće uzvišeni Allah azza ve džal. I onaj koji ima imetak, Allah dželešanuhu ve džalla dželaluhu mu ga podario na dunjaluku samo da se okoristi. Nije to njegovo, to će za njega ostati. Zar se ne sjećate onoga primjera Alija radijallahu anhu arda, kada kaže, kada se obraća onima koji su preselili: inne emvalukum kad kusimet, vaši imeci su podijeljeni, ve bujutukum kad sukinet, vaše kuće su nastanjene, ve nisaukum au zauđatukum kad ta zauđne bihajrikum, a žene koje ste vi oženili na dunjaluku, drugi su oženili, a žene koje ste vi oženili na dunjaluku, ono što vam bilo najdraže, najbolje na dunjaluku, evlat i metak i žene, nije više vaše. I nikada se više neće tome vratiti. I čemu tolika borba za dunjalukom? Čemu tolika borba za onim što znamo svi da je prolazno? Ja ađeba kulen ađeb, oh velikog li čuda, svi ljudi teže nečemu što je prolazno, a zaboravljaju ono što je večno. A zaboravljaju ono radi čega smo na dunjaluku. Koliko puta mi dođemo u takvu situaciju, pa jednostavno iz nadmenosti, iz oholosti, iz kibura, prkosimo jedni drugima. I kažemo: ko je on da meni to kaže? A ko si ti da njemu to kažeš? Ko je on da tako uradi? A ko si ti da tako uradiš? Zašto se ne povedeš, zašto ne uzmeš primjer, zašto ne uzmeš uzor poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? Nikada poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao: zašto ovako ili zašto onako. Nikada. I zaista bojim se da ono stanje u kome se mi danas nalazimo, mi smo zaista to zaslužili. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaista hadisi Božjeg poslanika, onaj koji ih razumije, onaj koji se bavi komentarom tih hadisa, onaj koji se sa tim druži, onaj koji sa tim živi, vidjet će kao da je poslanik živi danas među nama. Kao da poslanik sallallahu alejhi ve sellem živi danas među nama. Kaže sallallahu alejhi ve sellem: إذا كان أمراؤكم خياركم, ako vaši predvodnici, vaši emiri budu najbolji među vama, وأغنياؤكم سمهاؤكم, ako vaši imućni budu darežljivi, وأمركم شورى بينكم, i ako se savjetujete u odlukama, فظهر الأرض أولى بكم من بطنها, zemlja ili preče je da budete nad zemljom nego u zemlji. Preče da budete nad zemljom nego u njoj. Zašto? Zato što su predvodnici među vama najbolji. Oni koji su imućni, kojima Allah podaruje imetak, udjeljuju, nisu škrti. Nisu škrti. A kad donosite odluku, savjetujete se međusobno. I vidite šta je najbolje.
Pa nastavlja poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Iza kana umaraukum shirarukum." Ako vaši predvodnici budu najlošiji među vama. "Va abnijaukum buhalaukum." A vaši imućni budu škrti. "Va amrukum ila nisaikum." A ako se budete savjetovali samo sa svojim ženama, odnosno ako vas pređe kod žena, ne savjetujete se međusobno, neće poslanik ovdje sallallahu alejhi ve sellem da degradira žene, ne. On se savjetovao i sa Ajšom i sa Umu Selemom prilikom umretul hada. Ali to, ovo se ne odnosi na to, ovo se odnosi na ono kada jednostavno ne smiješ ništa da uradiš dok ne dobiješ izun od svoje hanume, a bez obzira da li se to ticalo opšteg interesa ili samo ličnog interesa. Zašto? Jer mora biti emru šura bejnena. Dakle, da donosimo odluke na osnovu čega? Međusobnog savjetovanja. Ne sam. A mi ne, nego sve ignorišemo, sve to, i onda dođemo, može li tako? Nije to radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Šta kaže dalje poslanik? Fabatnul ard. Onda je unutrašnost zemlje, utroba zemlje, eula bikum min zahriha, preča po vas od površine zemlje. Onda je bolje da budete mrtvi. Nemojte kazati da danas nije tako stanje. Jer da nije tako, ne bismo doživljavali ovo što doživljavamo. Neće Allah dželešanuhu wa dželaluhu poniziti jedan narod, a da taj narod to nije zaslužio. Sjetimo se samo sukoba među muslimanskim državama. A ona dva rata koja su bila sa jevrejima, između arapskog svijeta i jevreja, jedan je trajao samo nekoliko dana, a onaj 67. godine, znate koliko je trajao? 19 minuta. A zarad te dvije islamske države, arapske države, ako hoćete drugim riječima, i onda 5 godina, recimo, Egipćani nisu izlazili iz Jemena. 5 godina nisu izlazili iz Jemena. Kaže jedan egipatski alim, troškovi rata su bili toliki da bi Egipat, da to nije potrošio, bio najbogatija država na svijetu. A sa jevrejima, 67. godine, rat 19 minuta. E ovo je ono što je Umar ibn Hatab radijallahu anhu orda definisao. Bili smo najdonji umet. Kuna edhila, fa'azan Allahu bil islam. Pa nas je Allah dželešanuhu wa dželešanuhu uzdigao islamom. A ako budemo opet bili ono što smo bili, Allah dželešanuhu wa dželešanuhu će nas poniziti. Zar nemamo faraona ovoga umeta danas? Imamo. Isto kao što je bilo u vrijeme Musa alejhi selama. Hajmo napravimo jednu paralelu između onoga što je bilo za vrijeme Musa alejhi selama i za vrijeme Muhameda alejhi selama. Sjetimo se samo slučaj Muhameda alejhi selama kada je bio sa Ebu Bekrom u pećini. Kažu da je bilo ko, Ebu Džehl i bilo ko od njegovih, samo pokušao rukom da uhvati poslanika Ebu Bekra, toliko je plitka pećina. Oni bi to uspjeli. Ali Allah dželešanuhu wa dželaluhu je taj koji štiti onoga koji je na haku. I tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio, citirajući Ebu Bekru, a kuranske ajete, da je Allah dželešanuhu, da i nevjernici, da ga Ebu Džehl ne može otkriti. Thani athnein idhuma fil ghar, idh yaquli sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Dvojica kada su bili u pećini, kada je govorio svome drugu, svome saputniku, nemoj se žalosti, Allah je sa nama. Pa kaže uzvišeni Allah azza wa jal, وَتَرَاهُمْ يَنَظُرُونَ إِلَيْكَ. I ti vidiš da oni gledaju tebe. Ebu Džehl gleda u njih. وَهُمْ لَا يُبْسِرُونَ. Ali oni ne vide. E zamisli, gleda, vidite, on vidi figuru. Ali Allah dželešanu ne da da vidi da je to poslanik Ebu Bekr. To je Božja zaštita. I onda kaže, وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَهُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. I znajte da Allah dželešanuhu wa dželaluhu upliče između čovjeka i srca njegova. Dakle, nema spone između onoga što on vidi fizički i onoga što u srcu njegovu.
To može samo kod vjernika. To može samo kod onih koji su odani Allahu azza wa džal. Isto ovako je bilo i kod Musa alejhi selama, koji je rastao u kući onoga koji je Allahu dželešanuhu neprijatelj i Musa alejhi selamu neprijatelj. Koji je Allahu azza wa džal neprijatelj i Musa alejhi selamu neprijatelj. Dragi brate i cijenjena sestro, nemojmo dozvoliti da ono što čujemo bude kod nas prisutno samo dok smo ovdje. Ja ću vam samo navesti jedan primjer, a nadam se da će svima vama poslužiti kao uzor koji se dogodio u vrijeme imama Ebu Hanife rahimehullahu ta'ala rahmetan vasija. Jednom od njegovih učenika preseli sin na ahiret. Preseli sin na ahiret, koji je bio punoljetan. Dio srca njegova. I ovaj je pratio dženazu svome sinu. I kada došlo do kuće, do mjesta gdje je Buhanife drži halke, kaže džematlijana, vi nastavite put prema mezarju, a ja ne mogu dozvoliti sebi da mi prođe jedan ders, jedno predavanje, jedna lekcija pred mojim šejhom. Jedan ders, jedno predavanje, nijedno da mi ne prođe pred šejhom. I ide na predavanje kod Ebu Hanife, a ostavlja dženazu svoga sina. Znate šta bismo mi danas za takvoga rekli? Ma Josan, prhnuo, nešto nije sa njim u redu. Juri piliče po trnju. Našli bismo mi tu razne formulacije da to opišemo. Ali on bi sve bio, a vjernik ne bi. Sve bi bio, a vjernik ne bi. Serahsi, poznati alim hanefijske pravne škole, zakopan je u bunaru, u dubokom bunaru. I nije gubio vrijeme dole. Nego se okupili gore, iznad njega njegovi učenici, i on odozdo diktira, a oni gore pišu Mebsud. I tako je nastalo jedno od najpoznatijih dijela u hanefijskoj pravnoj školi Mebsud. Imam Ibn Kajim el-Džauzije na putu, mislim da od Damaska ili od Šama prema Hidžazu, diktirao je usput svojim učenicima i tako nastaje jedno od najboljih dijela koje je on napisao, Zadul Me'ad. Gdje smo mi od svega toga? Gdje smo mi od svega toga? Stoga nastojimo da ono malo što naučimo, da to prakticiramo. Edinul mu'amere. Naša vjera je raditi po njoj, a ne samo teoretisati. Jer kaže, dolazi čovjek, Umer ibn Hatabu radijallahu anhu varda, i požalio mu se na stanju u kome se nalaze. Kaže Umer ibn Hatabu radijallahu anhu varda, kada se Allah dželešanuhu naljuti na nekoga, podari tome narodu na koga se naljutio da mnogo raspravlja. Nemojte kazati da mi ne raspravljamo, a malo radi. To je naš hal. Zamolimo Allaha azza wa džel da nas ujedini. Zamolimo Allaha azza wa džel da nas učini pravim vjernicima. Zamolimo Allaha azza wa džel da pomogne našu braću u Iraku, u Palestini i sve one koji se bore sa hakom na njegovom putu. Zamolimo Allaha dželešanuhu da nam dobro prikaže dobrim, a loše lošim. I zamolimo Allaha dželešanuhu da nas sve ovako skupa, inša Allah, ja rob, sastavi u dženetu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.